Pored očuvanja kulturnog nasledja i tradicije, posebnu draž folkloru daju putovanja i turneje. Folklorni ansambl Dukat i Stare Pazove polovinom ovog meseca, gostujući na Festivalu kulturne različitosti, Katarce upoznao sa bogatstvom naše narodne igre. S druge strane, i daleki grad Doha imao je šta da ponudi članovima ovog ansambla. Ekskluzivno smo imali pravo da budemo u muzeju Tepiha, koji je takođe veličanstven, još uvek nije otvoren za javnost, ali eto mi smo imali mogućnost da vidimo kako to izgleda. Scena stvarno ogromna, amfiteater, stvarno prelepa, vrhunska scena, stvarno uživanje za igrati i publika je bila vrlo dobra, vrlo lepo su prihvatili ovaj, naše igre, naše kolo tako da stvarno smo udušeljeni. Festival traje od oktobra do marta i svake nedelje gostuje druga zemlja, tako da je ansambl Stare Pazove bio jedini predstavnik Srbije u Dohi. Na sceni je bio 21 član ansambla koji su u 50 minuta prikazali splet srpskih, ali i igara nacionalnih manjina u Srbiji. Mi smo uradili program ne samo Šumadije, ne samo Vlaško kraja, ne samo Šopsko kraja, mi živimo u Vojvodini, mi tu imamo i Srbe, i Slovake, i Mađare, i Cigane, mi smo sve to hteli da pokažemo Katarcima. Saropazovački ansambl boravio je u Dohi od 14. do 20. februara, a program je na sceni izvođen dva dana. Ovo je drugi put da folklorni ansambl Dukat nastupa u Dohi. Prvi put na Festivalu kulturne različitosti učestvovao je 2002. godine.